إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjeni vjernici, u okviru naše započete teme principi Islama u odgoju evlada, odnosno djece, kažemo da je princip kućnog odgoja ili kućnog vaspitanja jedan od najvažnijih principa i metoda i etapa u odgoju naše djece i formiranja zdrave, karakterne, islamske ličnosti. Dom ili kuća, kao što znate, od najvećih je blagodati na ovome svijetu. Zato je uzvišeni stvoritelj rekao: Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Kaže, Allah vam daje smiraj u vašim kućama. Pa se čovjek najlagodnije i najljepše i najsmirenije osjeća u svome domu i u svojoj kući. Također je kazao uzvišeni Allah: وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا. Kaže, i kuće u kojima se vi prijatno i lijepo osjećate. Pa je dom, odnosno kuća, od najvećih blagodati na ovome svijetu. Posjedovanje doma, odnosno kuće, je od najvećih radosti ovoga dunjaluka. I zaista je tako. I tako je rekao i poslanik alejhi salatu vesselam, kada je kazao u vjerodostojnoj predaji kako stoji: Arba'un mines sa'ada. Kaže, 4 stvari su radost ovog dunjalučkog života. Prva stvar, al mar'atu saliha. Kaže, čestita i moralna žena koja u kući svoga čovjeka odgaja evlad i čuva čestitost i vodi brigu o preuzetom emanetu. Druga stvar je ono o čemu govorimo, a to je el meskenul wasi. Kaže, i prostran dom ili prostrana kuća u koju čovjek kada uđe osjeća se lijepo, osjeća se prijatno, pa je on vladar tog malog i lijepog prostora. Kaže, treće je el džaru salih. Kaže, dobar komšija koji te ne uznemirava i ne pravi ti probleme. I četvrto, el markebul heni. Kaže, dobra jahalica. Pa kada čovjek njome putuje, osjeća se prijatno i sigurno. Kuća ili dom je najvažnije utočište i smiraj čovjeka na ovome svijetu.
i pravu blagodat doma ili kuće ne može znati osim onaj koji je ostao bez svoga doma ili nema kuću. Zato čovjek gdje god da ode, gdje god da otputuje, da odsustvuje, on se želi vratiti svome domu i svome, po znacima navoda, malome carstvu u kojem se prijatno osjeća. I tako treba da bude. I tako je naredio poslanik alejhi salatu vesselam. Kada je rekao, vjerodostojnoj predaji, kaže es-seferu qit'atun min al-azab. Kaže putovanje to je dio adaba, kaže dio iskušenja i dio patnje, pogotovo u prijašnjim vremenima kada komunikacija i sredstva, dakle komunikacije među ljudima i prevoza nisu bila olakšana kao što je to danas. Pa kada bi ljudi putovali, oni bi u putovanju zatekli teške tegobe. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, putovanje je dio adaba, dio kazne, dio iskušenja, dio tegobe, dio patnje. A zatim kaže فَإِذَا قَضَى أَحَدُكُمْ نَهْمَتَهُ مِنَ السَّفَرِ فَلْيُعَجِّلِ الرُّجُوعَ إِلَى أَهْلِ. Kaže, pa kada neko od vas završi potrebu zbog koje je krenuo na put, šta je na njemu da radi? Kaže, neka požuri da se vrati svojoj porodici, svome domu i svojoj kući gdje ima svoje utočište i smiranje. Pa gdje god čovjek da ode i koliko god da mu je tamo negdje lijepo, želi da se svome domu vrati i svojoj porodici dođe. Kolika je, braćo moja draga, vrijednost kuće i doma, najbolje nam govori to da onaj ko preseli braneći svoju kuću i svoj kućni prag i svoj dom, i preseli na tom putu, on kod Allaha ima stepen šehida. Ima stepen šehida. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Men qutila duna malihi fa huwa shahid." Kaže, ko preseli braneći svoj imetak, a najvažniji imetak i najbolji imetak i najdragoceniji imetak kojeg čovjek posjeduje jeste njegova kuća. To je njegova baza, to je njegova ćelija. Kaže, ko preseli braneći svoj imetak, a kuća je najvredniji imetak, kaže, on je šehid, ima status šehida, ima najveće stepene kod Allaha, jer je to sveta stvar na ovome svijetu. Također, وَمَنْ قُتِلَ دُونَ أَهْلِهِ فَهُوَ شَهِيد. Kaže, ko preseli braneći svoju porodicu, njen ugled, čast, njihove živote, on je također šehid. A gdje stanuje porodica? Stanuje u kućama u kojima se prijatno osjećamo. Zato se nije čuditi, vallahi nije se čuditi stanovnicima Gaze, koji pored ovoliko iskušenja i belaja koja su ih snašla, ostaju čvrsti na svom kućnome pragu. Jer znaju da dunjaluk mal koliko bio dobar, ili bio težak, ili bio lahak, ili bio radostan, ili bio tužan, ovaj svijet će proći. Najbitnija stvar jeste ono što dolazi nakon ovog života. Zove se ahiret. Wal ahiratu hayrun wa abqa. Kaže, ahiret je bolji i on je vječan. Nije prolazan kao ovaj dunjalučki svijet. Ma indakum yanfad. Ono što je kod vas, ljudi, prolazno je to. Wa ma inda Allahi baq. A ono što je kod Allaha, to nema kraja. To nema kraja. I nije se čuditi tim borcima, toj djeci i tim ženama, kako ostaju na svome kućnom pragu i ne daju da to padne pored svih iskušenja u rukama cionista. Zato što znaju da onaj ko preseli braneći svoj kućni prag, svoj dom i svoju familiju i svoju babovinu i svoju djedovinu, taj je šehid kod Allaha dželle ve ala. A zar ima većeg uspjeha nego da čovjek ode pred Allaha kao šehid, čist od grijeha, a nagrada mu je zagarantovana. Stoga, braćo moja draga, kućno vaspitanje, kućni odgoj, kućni ambijent, kućna atmosfera
nezamjenjiv je faktor i činilac u odgoju našeg evlada i formiranja zdrave, islamske, karakterne, moralne, intelektualne ličnosti. Kuća, to je prva medresa. Kuća, to je prva škola. Kuća, to je prva odgojno-obrazovna institucija. Ne može, braćo moja draga, učitelj, pa ni hodža, ni imam, ni muderris, ni alim, ne može on zamijeniti ulogu roditelja i njegov faktor i njegovu ulogu u odgoju evlada. Ne može. Ma koliko on bio dobar i tako dalje. Niti može bilo kakva učiteljica zamijeniti ulogu majke. Ne može škola zamijeniti kućni ambijent. Braćo, od kuće sve polazi. Od kuće sve polazi. To je baza. To je temelj. To je osnova. To je osnovna ćelija. Osnovna ćelija izgradnje muslimanske ličnosti i odgoja budućih generacija, samim tim i formiranja zdrave islamske muslimanske sredine. Znate kako, braćo? Kakav nam je hal u kućama, takav nam je hal i van kuća. Pa ako želite da vidite hal naš muslimana van kuća, na ulicama, na poslu, u politici, u svemu drugome, nemojte da gledate ništa drugo, samo zavirite u naše kuće i analizirajmo šta tamo gledamo, čime se tamo bavimo, šta tamo pričamo, o čemu tamo raspravljamo, šta tamo radimo, šta tamo slušamo. Molim Allaha da popravi naše stanje. Šta se priča u našim kućama, od toga zavisi kakav će riječnik i vokabular imati naš evlad. Ne možemo mi očekivati da naš evlad i da naša djeca imaju lijep riječnik, a u našim kućama se recimo psuje. Ne može tako. Ono što dijete čuje da se priča u kući, to će biti na njegovom jeziku. Pa ako izgovaramo u kući lijepe riječi, pristojne riječi, to će biti na jeziku evlada. I obrnuto. I obrnuto. Jer dijete sve upija. To je sunđer. To je neispisani papir. Ono što mi gledamo u našim kućama, to će biti predmet interesovanja našeg evlada. Provjerite malo. Pogledajte, popratite šta to naša djeca gledaju na društvenim mrežama, na televiziji i slično. Šta oni to prate? Da li ste ikada to radili? Da li ste pogledali šta je predmet interesovanja, gledanja i praćenja naše djece na društvenim mrežama? Ako niste, to možete primijetiti. Preko čega? Preko njihovog oblačenja, preko njihovog govora, preko njihovog uzora, čak i preko njihove frizure na glavi. Preko njihovog stila i tako redom. Ono što mi slušamo u našim kućama, to će slušati naš evlad. Ako slušamo Kur'an i puštamo Kur'an, naš evlad će se time pozabaviti. Ako slušamo muziku, također. Ako se u našim kućama ogovara pa djeca to slušaju, tome će biti podložna. Ako se prenose tuđe riječi, tako će biti. Ako se priča o politici, oni će postati političari. I tako redom. Ono što se sluša u kući, to upija dječje uho. Zato poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: La teđa'alu bujutakum maqabir. Kaže, nemojte pretvarati svoje domove i svoje kuće u grobnice. Pazite, uporedio je kuće u grobnice. Kaže, inne šeitan jenfiru minel bejti tukra'u fihi suratul Baqara. Kaže, zaista šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči sura al-Baqara.
Zato nije ista kuća u kojoj se uči Kur'an ili pušta Kur'an i ona kuća u kojoj se to nikada ne čini. El bejtu alladhi yudhkaru Allahu fihi walladhi la yudhkaru Allahu fihi kamathali al-hayy wal-mayyit. Kaže, kuća u kojoj se Allah spominje i kuća u kojoj se Allah ne spominje, kaže, to je isto kao primjer živoga i mrtvoga. Ono što mi radimo u kućama, pa nas djeca gledaju, ona će tako postupati i tako se ponašati. Pa ako mi u svojim kućama klanjamo, djeca će zasigurno biti od namaza. Zato je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kaže, sallu ja juhan nas fi bujutikum, kaže, o ljudi, klanjajte u vašim kućama. Klanjajte u vašim kućama. Nemojte samo u džamijama, neka vaša djeca od vas vide namaz u kućama. Ne bi li slijedila vašu praksu? Kaže, fa inne afdale salati l-mar'i fi bejti illa salati l-maktuba. Najbolji namaz čovjeka je obavljen u njegovoj kući osim farzova. Osim farzova. Farz je najbolji u džamiji. Sve ostalo bolje je da klanjaš u kući. Zbog čega? Zbog odgoja i zbog beričeta. Zato bi muslimanska kuća, s obzirom da nas je Allah tebareke ve taala, i to je vidno, primjetno je, da nas je Allah tebareke ve taala u ovim vremenima blagodati počastio da imamo prostrane kuće i velike kuće. Skoro da imamo prostoriju u kojoj nikako ne ulazimo. Ne bi bilo loše da muslimanska kuća negdje tamo u ćošku ima par kvadrata i da taj ćošak i da taj dio zove mesdžidom. Pa da sa svojim evladom i sa svojom hanumom kad obavi namaz tu. Pa ako treba da napravi mihrab i da donese Kur'an, da djeca imaju u kući džamijski ambijent i da tako njegovo srce veže za islam. Ono što mi u svojim kućama čitamo, takav će nam intelekt kod našeg evlada biti. Ona kuća u kojoj se ništa ne čita, ona kuća u kojoj nema knjige, ona u kuća u kojoj nema biblioteke, nemoj da očekuje da će iz takvog ambijenta se izroditi nekakvi alimi, učenjaci i tako dalje. Muslimanska familija bi trebala da ima takozvane halke, kružovke, okupljanja porodična, gdje bi čitali kakvu knjigu, svejedno vjerskog sadržaja ili svjetovno korisnog sadržaja. Zato musliman i muslimanka, pa i njihova djeca, trebaju da budu svestrano obrazovani. Jer mi smo umet uči. Nama je to prva naredba. I onog momenta kad smo ostavili tu naredbu, došli smo u stanju u kojem se sada nalazimo. Zato, poštovana braćo, ne bih dužio, ne može kućni ambijent, ne može kućni odgoj, ne može kućnu atmosferu, ne može kućno vaspitanje zamijeniti ni jedna škola, ni jedna medresa, ni jedna odgojno-obrazovna institucija, ni jedan univerzitet. Apsolutno kućnu atmosferu i ambijent ne može zamijeniti ništa. Odatle, braćo, sve počinje. Sve ovo što sam nabrojao može biti potpora, može biti pomoć kućnom vaspitanju. I zato nekada nije ni važno da li je dijete ili čije je dijete. Važno je kakvo mu je kućno vaspitanje. Nekada i ne znaš čiji je evlad, ali kroz njegovo ponašanje ti tečno znaš iz kakvog ambijenta i kakve kuće to dijete dolazi. To dijete dolazi. Zato povedimo računa. I nema većeg šamara i nema veće uvrede za čovjeka kada mu se kaže ti nemaš kućno vaspitanje, i to je tačno. Jer se u kući uči o moralu, kako da se odnosimo prema Allahu, prema samome sebi, prema drugim ljudima, prema prirodi. Navešću vam jedan banalan primjer. Ovo smeće koje viđamo pored puta i po našem gradu i po našim selima, to je samo odraz našeg kućnog nevaspitanja.
Te stvari ne treba učiti u školi, na univerzitetu. To se, braćo moja draga, uči u kućnom ambijentu, u kućnom vaspitanju. Kao što se uči iskrenost, uči se hrabrost, uči se milost i ostale druge lijepe i pohvalne osobine kojim bi se trebalo okititi muslimansko dijete. Allaha tebareke ve ta'ala molim da naše kuće učini onakvim kakvim će on subhanahu wa ta'ala biti zadovoljan. Molim Allaha da popravi naše stanje u našim kućama, da nam podari radost u našim hanumama i u našem evladu i u našim potomcima. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Draga moja i poštovana braćo, uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala molim da popravi naše stanje, da ujedini naša srca, da zbije naše safove, da nam oprosti grijehe, pređe preko naših hrđavih postupaka. Allaha molim da pomogne islam i muslimane, pogotovo u Gazi i u Palestini. Allaha molim da kazni zulumčare onako kako on zna i onako kako su oni zaslužili. Gospodara molim da oprosti nama, našim roditeljima, svim vjernicima, vjernicama, muslimanima, muslimankama, bili oni živi ili preselili sa ovoga svijeta. Gospodaru molimo te, sastavi nas u džennetu tvom. Allahumma amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة